Allahu, nema Boga osim njega, neka je mir i spas. Salavat i salam na našeg poslanika Muhammeda, donesemo svi salavat na njega, riječ malih i salam, učitelja svijeta, na njegovu častnu porodicu, česte ashabe i sve one koji slijede istinu, slijede islam, dobra djela činjeći do sudnjega dana, draga moja braćo, poštovane sestre, cijenjeni vjernici, assalamu alaikum, neka Allahu mir, blagoslov i slatko dobro na sve vas, neka vas uzvišeni Allah nagradi za vaše izdvojeno vrijeme i neka vam podari beričet u vašem poslu, u vašoj porodci, u vašem imetku, amin, rabbel alamin. Danas je petak, mubarek dan, juni 21. što odgovara 12. Šabanu 1434. godine po Hidžri. I danas sam se opredijelio i naslovio današnju temu kao planirajmo i pripremajmo dobro. Planirajmo i pripremajmo dobro. Mi se nalazimo u mjesecu Šaban, evo 12. dan, još nešto više od 15 dana do Mubarek, mjesec Ramazana. Stoga je vrijeme pripreme i planiranja za ovaj veliki kost, za veliki mjesec Ramazan, da ga iskoristimo u najboljem mogućem načinu. Stoga ću nešto spomenuti općenito o planiranju i pripremanju islamu i konkretno kako da se mi danas muslimani u Chicagu pripremimo za nadolazeći Mubarek Ramazan. Prvo, spomenuli smo, družnici sa Kur'anom, da Kur'an govori o uspjehu i o uspješnim. I kad danas čitate modernu literaturu koja je jako popularna, danas svi hoće da budu uspješni. Kad čitate o faktorima uspjeha, neminovno ćete pročitati da su to planiranje i pripremanje. Ako hoćeš da uspiješ, moraš da planiraš uspjeh i da se pripremiš, da radiš. Ne planirati uspjeh znači planirati neuspjeh. I plan i priprema podrazumijevaju i druge koncepte kao što su organizacija, strategija, disciplina, rad, žrtva, vize itd. Pogledajte, mi vjerujemo kao musliman da je Kur'an odgovor na svako pitanje. Sad pitamo se, a gdje to u Kur'anu se govori o planiranju? Ima, draga braća i sestre. Prvo, citirani ajet na početku hutbe, sure El-Anfal, 60. ajet. U prijevodu značenja Allah nama kaže imperativno وَاَعِدُّ لَهُمْ مَسْتَ تَعْتُمْ مِنْ كُوَ u imperativnoj formi, dakle, naređujući i pripremite protiv njih koliko god možete snagi. Ovaj ajet je u kontekstu džihada, borbi. Pripremite, kaže, koliko možete snagi, konja, tehnike, ljudskih materijalnih resursa. Međutim, ovaj izraz وَاَعِدُّ možemo ga shvatiti široko i pripremite se. Pripremi se, dragi brate i sestre, planiraj. Allah nam to kaže u Kur'anu. Dakle, planiranje i pripremljanje bi trebalo da bude sastavni život svakog muslimana i muslimanke. U svakoj njegovoj aktivnosti, u svakom aspektu i segmentu njegovog života. Primjer iz Kur'ana, sjetimo se Jusufa alejhiselam. Sjetimo se kada je tumačio san vladara u Egiptu, koji je usreo 7 mršavi, kako pojede 7 debeli. Pa je on to protumačio, jer Allah mu dao taj keramet, tu mogućnost, počastio ga da tumači snove. On kaže, bit će 7 plodnih godina, bit će hrane na pretek, ali nemojte sve jesti, nemojte trošiti previše. Budite skromni, 7 godina će padati obilno kiša, bit će usjeva, međutim, poslije ti 7 debeli, doće 7 mršavih godina, suša, nema usjeva. A vi se pripremite za taj period. I u ti sljedeći 7, nemojte sve pojesti, opet ostavite nešto za usjev, jer će doći godina kad će opet Allah dati obilu kišu i usjev će rati. Pogledajte kako Jusuf planira i priprema, kako dugoročno gleda na stvar.
Zatim, sjetimo se Musa alejhi selam prije odlaska sa faraonom, dakle, prije misije, pozivanja, on se priprema, on dobi, kaže Allahu, učini prostrani moja prsa, odriješi uzao sam mog jezika, da budem elokventan, da jasno pričam, da me razumije. Jer kad dobro ne pričaš, onda džaba ti dobra poruka. Daj mi Haruna da mi pomogne, priprema se. On je, kaže, rečitiji. Kažu da je 80 godina, kad je on išao u Egipat, pa se vratio, 80 godina je prošlo. E sad, promijenila se okolnost života. On sve analizira, priprema se, dobio od Allaha da mu pomogne i tako dalje, priprema komunikaciju i tako dalje. Muhammed, naš Allahov poslanik, recimo alejhi selam, on priprema hidžru do u detalje. Priprema materijalne ljudske resurse. Sve šta će ko uraditi. I onda uspješno realizira svoj projekt. Hudejbija, primjer je, 10 godina on koristi mir da ojača zajednicu, da poduči muslimane hađu, da širi islam i onda će pobjednički se vratiti oslobađajući Meku. Dakle, mnogo bi mogli pričati ovo iz Kur'ana o pripremanju, planiranju. Naš poslanik alejhi selam, dakle, nama uzor, pa stoga, evo, ovo je dovoljno za pouku, a sada, drago moje braće i sestre, kako ja i vi da se pripremimo za Ramazan. Samo ću vas prisjetiti kako su naši prijedvenici 6 mjeseci posle Ramazana dovi Allahu, Allahu, nek bude kabul ovaj Ramazan, naše teravije, Kur'an, post, tako dalje. A 6 mjeseci prije Ramazana oni kaže Allahu, daj da dočekam novi i daj da ga odradim kako treba. Tako su naše generacije praktikovali. Kako da se javiti? Evo, Šaban je jedinstvena prilika. Lijepo je, braćo i sestre, postiti ovom mjesecu. Postiti. Ako možete, ponedjeljak, četvrtak, 1, 2, 3, koliko god možete dana, pripremite fizički svoje tijelo, a i duhovno se pripremite za Ramazan. I mi ćemo nastaviti u našem džematu da organizujemo jedan, barem jedan zajednički iftar. Da budemo zajedno i da se pripremimo za Ramazan. Zatim, sjetite se dok za molite Allah da vam olakša. Osvješte svoje znanje. Najavljujem program 29. juna u našem centru. Pozovite svoje prijatelje, porodice, da dođemo, da budemo zajedno i da to će biti noć u susret mjesec Ramazana, kad ćemo malo osvješiti svoje znanje. Šta je Ramazan, koja je vrijednost, koji su propisi posta. Malo da budemo zajedno, da se i intelektualno pripremimo za nadolazeći gost. Zatim dobra djela. Činjeći dobra djela. I ono što posebno želim da skrenim, ako možeš, dragi brate i sestre, ti koji vrijedno radiš, Allah cijeni tvoj rad. Ako možeš, dragi brate i sestre, uzmi slobodne dane Ramazana. Koliko možeš? Uzmi taj odmor. Pa ako može zadnja trećina, ako može Lejlatul Kadr, ako može barem Bajram, isplaniraj unaprijed. Pripremi se. Allah će ti nagraditi. Da će ti bereketno posto. Eto nekoliko savjeta. Molit će Allah Dželešanuhu da nam bude na pomoći. Citirani hadis znači, Aisha kaže, njegova hanuma, da je poslanik najviše postio u Šabanu. Znači, najviše je postio u Šabanu kao priprema za Ramazan, pa pokušajmo u ime Allaha da iskoristimo ove dane, da se pripremimo. Što se tiče aktuelnosti, naš website je aktuelan, radimo svakodnevno na njemu, želim se zahvaliti svim džematima koji učestvuju, ako Bog da, tu ćete imati sve dostupno što radimo u našem centru, sve informacije po posjeti i pute druge. Zatim sjetimo se naše braće i sestara u Siriji i u Burmi. U Burmi je teška situacija, pa budimo zahvalni Allahu Dželešanuhu, neka im Allah sa ovog časnog mjesta, evo pada i kiša. Kad pada kiša, spušta se kiša, lijepo je dobiti. Molim Allah da pomogne našoj braći sestrama u Siriji i u Burmi, u svakom dijelu svijeta. I molim Allah Dželešanuhu da nas učini zahvalni. Neka vas Allah Dželešanuhu nagradi i neka nam pomogne u našim aktivnostima pripreme i planiranja za nadolazeći mjesec Ramazana. Amin. Ja rabbi, amin.